여기가 Direkcija za oduzetu imovinu pri Ministarstvu pravde je sa današnjim danom preuzela sve objekte od narkoklana Šarića, uključujući i objekte u Kragujevcu, Beogradu i naravno širom Vojvodine. Ono što je interesantno, danas je omogućen i javni pristup da se vidi to ogromno bogatstvo koje su oni posjedovali na Tatarskom brdu u Kamenici. Takođe, danas je faktički godišnjica od usvajanja i primjene zakona o oduzimanju imovinske koristi stečene kriminalom, pokazao se definitivno kao najvažniji zakon kada je u pitanju borba protiv organizovanog kriminala. U ovom trenutku država privremeno koristi više desetina objekata, zaista velike vrednosti. Takođe, na našem deviznom računu se nalaze više milionski iznosi u eurima, koji su takođe oduzete najvećim delom od droge, kao i veliki broj automobila. Ono što je takođe važno, reći da u ovom trenutku postoji još preko 500 zahteva tužilaštava širom Srbije, uključujući naravno i tužilaštvo za organizovani kriminal, za privremeno oduzimanje imovine. Ono što je sad najvažnije, da se svi sudski postupci okončaju do kraja, da bi se ovaj status imovine prešao naravno u trajno stanje.